Cristiano Ronaldo, najbolji strijelac u istoriji Lige šampiona i Portugala, jeste najplaćeniji sportista svijeta. Saznajte više o biografiji ove ikone fudbala. Dobrodošli na naš kanal i uživajte u ovom videu. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro je rođen 5. februara 1985. godine u Funchalu, na Madeiri u Portugalu. Danas je jedan od najboljih fudbalera u istoriji. Profesionalnu karijeru započeo je u Sportingu iz Lisabona, nakon čega je prešao u Manchester United, gdje je osvojio 3 Premier lige i 1 Ligu šampiona. Nakon toga prešao je u Real Madrid, sa kojim je osvojio 4 Lige šampiona i postao najbolji strijelac u istoriji kluba. Igrao je potom i za Juventus, a sa crno-bijelima iz Torina osvojio je 2 serije A. Zatim se pridružio Al Nasru u Saudijskoj Arabiji. Tokom svoje karijere Ronaldo je osvojio 5 zlatnih lopti, što ga svrstava među najuspješnije fudbalere svih vremena. Također postao je najbolji strijelac u istoriji Lige šampiona i portugalske reprezentacije. U nastavku ćemo detaljno odraditi biografiju Cristiana Ronalda, gdje ćemo se posvetiti svim njegovim klubovima tokom karijere, kao i reprezentaciji. Rani počeci ove fudbalske legende. Ronaldo je najmlađi od 4 djece, koji su imali Maria Dolores dos Santos i José Diniz Aveiro. Ime je dobio po bivšem američkom predsjedniku Ronaldu Reaganu, jer je njegov otac bio veliki obožavalac tog glumca. Odrastao je u skromnoj radničkoj četvrti u kući sa limenim krovom, koja je gledala na okean. Fudbal mu je približio otac, koji je radio kao upravnik opreme u lokalnom dječjem klubu. Ronaldo je već u ranim godinama pokazivao izuzetnu posvećenost fudbalu, a to je potvrđivao njegov otac, koji se sjećao da je sin često bježao kroz prozor da bi igrao, zanemarujući obaveze kao što je domaći zadatak. Porodična situacija bila je teška, jer je otac José Diniz imao problema s alkoholizmom. Kako bi obezbijedila osnovne životne potrebe, majka Marija radila je kao kuharica i spremačica. Ronaldo je nekoliko puta pokušao da nagovori oca da se liječi, ali on nikada nije prihvatio pomoć. Ove poteškoće u porodici oblikovale su njegov karakter i radnu etiku, jer je Ronaldo morao da se izbori sa mnogim izazovima u svom životu. U lokalni klub Andorina upisao ga je otac, koji je bio opštinski baštovan, a radio je drugi posao kao ekonom u pomenutom klubu. Zajedno su gledali utakmice, što je vjerovatno najintimniji njihov period, jer se kasnije José Diniz propio uslijed siromaštva i noćnih mora koji je imao kada je ratovao u Mozambiku i Angoli. Nisam poznavao svog oca 100%. On je bio alkoholičar. Zapravo, vrlo rijetko sam sa njim uopšte pričao. Nikada nismo vodili normalan razgovor. Otkrio je Ronaldo svojevremeno u jednom intervjuju. Otac nije imao šta da jede. Odao se piću. A kada je Ronaldova majka Marija bila po 4. put trudna, razmišljala je da abortira, jer nisu imali novca. Ipak, zadržali su dijete i tako je Ronaldo tokom godina postao mega zvijezda fudbala. Otac mu je umro 2005. godine i nije doživio da vidi šta će Cristiano postati, iako je govorio da je na sina ponosan i da vjeruje da će biti najbolji na svijetu. Sa samo 10 godina Ronaldo je postao prepoznat kao fudbalski fenomen na Madeiri. Bio je strastven igrač koji je u svakom trenutku želio da se posveti fudbalu, zanemarujući ponekad osnovne stvari, kao što su obroci i školski zadaci. Njegov kum, Fernando Sousa, koji je bio prisutan tokom njegovih mladalačkih godina, otkrio je svojevremeno da je Ronaldo bio toliko opsjednut fudbalom da je često bježao iz sobe sa loptom, bez obzira na to što je trebalo da uradi nešto sasvim drugo u tom trenutku. Ronaldo je svoju fudbalsku karijeru započeo u lokalnom klubu Nacional Madeira, a već sa 12 godina prešao je u Sporting, jedan od najboljih portugalskih klubova. U Sportingu je brzo napredovao, impresirajući trenera i sa igrače, a već sa 15 godina bio je suočen sa ozbiljnom zdravstvenom prijetnjom. Dijagnosticiran mu je problem sa srcem, tahikardija. Iako su ljekari upozoravali da bi mogao da se povuče iz fudbala, Ronaldo je prošao operaciju koja mu je spasila karijeru i ubrzala da se vrati na teren, još odlučniji da uspije.
U nastavku pogledajte detaljnu analizu Ronaldove karijere. Kada je riječ o fudbaleru kakav je Cristiano Ronaldo, karijera koju je izgradio zaista je impresivna, pa je nivo iznad ovog deskriptivnog pridjeva. Ima slavu kakvu su zaslužili samo najbolji sportisti svih vremena i najbogatiji fudbaleri na svijetu, među kojima je na vrhu liste. Postigao je neke od najboljih golova svih vremena, igrao za neke od najskupljih fudbalskih timova na svijetu i Portugal je često bio među top 5 najskupljih reprezentacija i definitivno spada u top 10 najboljih fudbalera svih vremena. Mada moje subjektivno mišljenje je da je najbolji na svijetu svih vremena. Ima 5 zlatnih lopti, samo 2 manje nego Lionel Messi. Vodili su ga odlični treneri, mnogi su vrhunski, među kojima su legende fudbala, koji su najuspješniji fudbalski treneri u istoriji. Pobrojat ćemo sve trenere u njegovoj karijeri. Laszlo Bellini, Sir Alex Ferguson, Manuel Pellegrini, Jose Mourinho, Carlo Ancelotti, Rafael Benitez, Zinedine Zidane, Massimiliano Allegri, Mauricio Sarri, Andrea Pirlo, Ole Gunnar Solskjaer, Michael Carrick, Ralf Rangnick, Rudi Garcia, Luis Castro, Luis Felipe Scolari i Fernando Santos. Igrajući za kraljevski klub iz Madrida i klub broj 1 kada su u pitanju osvajači Lige šampiona, često je dijelio teren i statistiku sa slavnim Argentincem Messijem. Tako je nastalo nenadmašno rivalstvo, Messi i Ronaldo, a fanovi širom svijeta i danas voli da razmatraju o tome ko je bolji od njih dvojice. Pitanje nikada neće imati jasan odgovor, jer su ova dva fudbalera u raznim segmentima jedan drugog statistički gurala do najvećih visina. Često je i dilema da li je Portugalac bolji od istoimenog brazilskog kolege Luisa Nazaria de Lime Ronalda, kojem se Cristiano divio. Lionel i Cristiano su najbolji strijelci u ligama petica ikada. Spadaju u top 10 najplaćenijih fudbalera. Igrali su na nekim od najvećih stadiona na svijetu i prava je šteta što u poznim igračkim godinama i ne igraju uzbudljivi novi format Lige šampiona. Portugalac je postao dio aktuelne srednjoistočne fudbalske priče, dok Argentinac igra u Americi. Na zalasku su karijere, dolaze neke mlade zvijezde na njihova mjesta, kao što su Lamine Yamal ili nešto stariji Jude Bellingham, na kojima je težak zadatak da se uopšte približe slavi Cristiana Ronalda i Lionela Messija. Putovanje Cristiana Ronalda započelo je na Madeiri, a muzej na Marini u Funchalu, glavnom gradu ostrva, danas jasno oslikava taj početak. Muzej je neobičan prostor gdje su izloženi predmeti iz njegovih slavnih dana u Manchester Unitedu, ali i trofeji koji je osvajao na lokalnim turnirima, kao dječak na Madeiri. Sa samo 10 godina Nacional ga je preuzeo od Andorinha u zamjenu za fudbalsku opremu. Iako je Nacionalu proveo svega 2 godine, njegova povezanost sa klubom danas ima duboko emotivno i marketinšku vrijednost. Nacional koristi svaki trenutak Ronaldovog boravka kao dio svoje istorije. Jedna čuvena fotografija prikazuje mladog Ronalda u dresu Nacionala. Ta slika je prisutna svuda, u muzeju, u izlogu klubskih kancelarija, u centru Funchala, na članskim karticama koje se prodavaju u klubskom stadionu, smješteno na visinama iznad grada. Zidovi Nacionalovog trening centra ukrašeni su citatima Ronalda, poput "Ovdje je sve počelo mojoj karijeri". Cijeli kompleks sada nosi njegovo ime, što dodatno naglašava značaj njegove veze sa klubom. Nakon 2 godine u Nacionalu sa 12 godina 1997. godine, Cristiano Ronaldo je otišao na probu u Sporting, gdje je nakon trodnevnog testiranja potpisao ugovor za sumu od 1.500 funti. Zbog toga se preselio iz Madeire u Lisabon, kako bi se priključio omladinskoj školi ovog kluba. Sa 14 godina je napustio formalno obrazovanje u 6. razredu i potpuno se posvetio fudbalu. Na tu odluku uticala je podrška njegove majke i mentora u Sportingu, Leonela Pontesa. Ronaldo je bio popularan među vršnjacima, ali izbačen iz škole nakon što je bacao stolicu na nastavnika, za koga je tvrdio da ga nije poštovao. Sa 15 godina suočio se s ozbiljnim zdravstvenim problemom. Dijagnostikovana mu je tahikardija, stanje koje je moglo ugroziti njegovu fudbalsku karijeru. Prošao je kroz lasersku operaciju srca,
tokom koje su ljekari prilagodili njegov srčani ritam. Nakon što je pušten iz bolnice istog dana, vratio se treninzima posle samo nekoliko dana oporavka. Njegova majka Dolores izjavila je 2021. godine da bi Ronaldo, da nije postao profesionalni fudbaler, najvjerovatnije bio zidar. Nakon što je presirao omladinskim timovima Sportinga, Cristiano Ronaldo je prebačen u prvi tim pod vodstvom trenera Bolognija. Sa samo 17 godina, 14. augusta 2002. godine, debitovao u zvaničnoj utakmici za prvi tim, tokom kvalifikacija za Ligu šampiona na stadionu José Alvalade protiv Intera iz Milana. Svoj prvi nastup u portugalskoj premijera ligi zabilježio je mjesec dana kasnije, utakmici protiv Brage, a 7. oktobra 2002. godine postigao je 2 gola u pobjedi protiv Moreirenseja, rezultatom 3:0. Tokom sezone 2002-2003 Ronaldovi predstavnici su ga preporučili menadžeru Liverpoola i predsjedniku Barcelone. Također, menadžer Arsenala Arsene Wenger, zainteresovan za njegov transfer, sastao se sa Ronaldom na stadionu Arsenala u novembru te iste godine, kako bi razgovarali o mogućnosti njegovog dolaska u klub. Prekretnica u Ronaldovoj karijeri dogodila se 6. augusta 2003. godine, kada je Sporting pobjedio Manchester United sa 3:1 na otvaranju stadiona José Alvalade. Menadžer Uniteda Alex Ferguson bio je impresioniran njegovom igrom i odlučio da ga angažuje što prije. Iako je prvobitni plan bio da Ronaldo ostane još godinu dana na pozajmici u Sportingu, Ferguson je pod utjecajem oduševljenja svojih igrača odlučio da brza transfer. United je platio Sportingu 12 miliona funti za igrača kojeg je Ferguson nazvao jednim od najuzbudljivijih mladih talenata koje je ikad vidio. Cristiano Ronaldo je 12. augusta 2003. godine postao član Manchester Uniteda za tada rekordnih 12 miliona funti, što je bila najviša suma ikada plaćena za tinejdžera u Engleskoj. Bio je prvi portugalski igrač u istoriji kluba. Iako je tražio broj 28 koji je nosio Sportingu, dodijeljen mu je bio kultni dres sa brojem 7. Prethodno nošen od strane legendi poput George Besta, Erika Cantone i Davida Beckhama. Ovaj broj postao je simbol neupitne motivacije za Ronalda, koji je kasnije izjavio da mu je menadžer Alex Ferguson bio poput oca i ključna figura u njegovom razvoju. Ronaldo je debitovao za Manchester United 16. augusta 2003. godine u utakmici protiv Boltona, u kojoj je njegov tim pobjedio sa 4:0. Njegov debi bio je toliko impresivan da ga je legendarni George Best opisao kao najuzbudljiviji debi koji ikada vidio. Prvi gol za klub postigao je slobodnog udarca protiv Portsmoutha 1. novembra iste godine. Sezonu je završio osvajanjem FA kupa, gdje je u finalu protiv Millwalla postigao vodeći gol za pobjedu od 3:0. Iako je tokom prvih sezona često bio kritikovan zbog pretjeranih driblinga, sa igrači poput Gary Nevilla su ga branili, ističući njegov potencijal da postane svjetska klasa. Početkom 2005. godine Ronaldo je zablistao, postižući gol i asistenciju protiv Aston Ville, kao i 2 gola protiv Arsenala. Ubrzo je osvojio svoj drugi trofej u Engleskoj, Liga Cup, gdje je postigao 3. gol u finalu protiv Vigana. Tokom 2006. godine Ronaldo se suočio sa kontraverzama nakon incidenta na svjetskom prvenstvu, kada je klupskog saigrača Wayne Rooneya isključio sudija zbog Ronaldovog reagovanja. Ovaj incident rezultirao je negativnim reakcijama engleskih navijača, ali je sezona 2006-2007 bila prekretnica u njegovoj karijeri. Postigao je preko 20 golova prvi put i osvojio titulu Premier lige. Osvojio je brojne individualne nagrade, uključujući igrača godine prema izboru FA. U sezoni 2007-08 Ronaldo je postigao svoj prvi hat-trick protiv Newcastle, a sa 31 golom u ligi osvojio je zlatnu kopačku Premier lige i Europsku zlatnu kopačku, postavši prvi krilni igrač s ovim priznanjem. Iste godine je postigao vodeći gol u finalu Lige šampiona protiv Chelsea, ali je promašio penal u izvođenju 11-teraca. Ipak Manchester United je triumfao, a Ronaldo je postao najbolji strelac Lige šampiona i UEFA-in klubski fudbaler godine. Godine 2008. osvojio je zlatnu loptu i FIFA-inu nagradu za najboljeg igrača svijeta, postavši prvi igrač Premier lige sa ovim priznanjem. U sezoni 2008-09 Ronaldo je postigao spektakularan gol sa 40 metara protiv Porta, za koji je dobio FIFA-inu nagradu Puškašovu.
Taj gol je opisao kao najbolji u svojoj karijeri. Iako je Manchester United stigao do finala Lige šampiona te sezone, izgubili su od Barcelone sa 2:0. Ronaldo je nakon toga bio povezan sa prelaskom u Real Madrid, ali je ostao u klubu još jednu sezonu prije nego što je prešao u španski tim, igrajući sjajno protiv između ostalih i protiv fudbalskih klubova iz Londona. Kada je u pitanju CR7, Real Madrid je klub u kojem je Portugalac ostavio najveći trag tokom svoje duge i plodne karijere. Proveo je u Madridu 10 godina. Cristiano Ronaldo je 2009. godine prešao u Real Madrid za tada rekordnih 80 miliona funti, što je bio najskuplji transfer u istoriji fudbala, sve dok Kylian Mbappé 2024. godine nije prešao u Real za 150 miliona eura. Na predstavljanju na stadionu Santiago Bernabeu prisustvovalo je preko 80.000 navijača, čime je oboren 25-godišnji rekord Diega Maradone na Napolijevom predstavljanju sa 75.000 gledaoca. Svoj debi u La Ligi imao je 29. augusta 2009. godine protiv Deportiva La Coruñe, gdje je postigao gol iz penala u pobjedi od 3:2. Ronaldo je postao prvi igrač Reala koji je postigao golove u prve 4 ligaške utakmice. Što se tiče pozicije na terenu, za Real je igrao kao lijevo krilo, ali je pokrivao i centrafora, kao i drugog špica, a mogao je da igra i desno krilo. U Ligi šampiona debitovao je golovima iz slobodnih udaraca protiv Züricha. Ipak njegova prva sezona bila je bez trofeja, uprkos 33 postignuta gola u svim takmičenjima. U sezoni 2010-11, nakon odlaska Raula, Ronaldo je preuzeo legendarni broj 7. Te sezone postigao je 53 gola, uključujući odlučujući gol u finalu Kupa Kralja protiv Barcelone, što mu je bio prvi trofej u Realu. Ubrzo je postao prvi igrač La Lige, koji je postigao 40 golova u sezoni, osvojivši pečini trofej i Europsku zlatnu kopačku, čime je postao prvi igrač koji je ovu nagradu osvojio u 2 različite lige. Sezona 2011-12 donijela je Ronaldu 60 golova u svim takmičenjima. Klub je osvojio prvenstvo sa rekordnih 100 bodova. Ronaldo je postigao svoj 100. gol u La Ligi protiv Real Sociedada, postavivši najbrži igrač u istoriji kluba koji je stekao ovu brojku. Sezonu kasnije Ronaldo je postigao svoj prvi hat-trick u Ligi šampiona protiv Ajaxa, dok je postao i prvi igrač koji je postizao golove u 6 uzastopnih El Klasika. Sezona 2013-14 bila je prelomna za Ronalda, jer je osvojio drugu zlatnu loptu i prvi put postao FIFIn igrač godine. Te sezone postigao je rekordni 17 golova Ligi šampiona, uključujući penal u finalu protiv Atletico Madrida, čime je pomogao Realu da osvoji svoju 10. europsku titulu, popularno nazvanu La Decima. Njegova dostignuća donijela su mu i nagradu UEFA, najboljeg igrača u Europi. U sezoni 2014-15 Ronaldo je postavio lični rekord sa 61 golom u sezoni, uključujući 5 golova u jednoj utakmici protiv Granade. Te sezone je osvojio svoju 4. europsku zlatnu kopačku i postao najbolji strijelac Lige šampiona, 3. put uzastopno. Tokom sezone 2015-16 postao je najbolji strijelac u istoriji Real Madrida, sa 230 golova u 203 utakmice, nadmašivši čuvenog Raula Gonzaleza. U sezoni 2016-17 Ronaldo je postao prvi igrač sa 100 golova u UEFA takmičenjima i pomogao Realu da osvoji prvenstvo i Ligu šampiona. U finalu protiv Juventusa postigao je 2 gola i postao prvi igrač koji je postizao golove u 3 finala Lige šampiona. Osvojio je svoju 5. zlatnu loptu 2017. godine. U svojoj posljednjoj sezoni za Real Madrid 2017-18 Ronaldo je postigao spektakularan gol makazicama protiv Juventusa, koji je izazvao ovacije čak među protivničkim navijačima. Po našem mišljenju ovaj gol spada među najbolje golove svih vremena. Završio je sezonu kao najbolji strijelac Lige šampiona sa 15 golova i pomogao Realu da osvoji svoju 3. uzastopnu titulu u ovom takmičenju. Nakon finala Ronaldo je izjavio u prošlom vremenu o svom vremenu u Realu, nagoveštavajući svoj odlazak iz kluba. Cristiano Ronaldo je 2018. godine prešao u Juventus za 100 miliona eura, što je bio najskuplji transfer ikada za igrača starijeg od 30 godina i najviši iznos koji je platio neki italijanski klub. Prilikom potpisivanja ugovora Ronaldo je naveo da mu je potreban novi izazov,
ali je kasnije izjavio da jedan od razloga odlaska iz Reala Madrida bio nedostatak podrške od strane predsjednika kluba, Florentina Pereza. Svoj debi u seriji A imao je 18. augusta 2018. godine u pobjedi Juventusa protiv Kijeva rezultatom 3:2. U svojoj prvoj utakmici Lige šampiona za Juventus 19. septembra protiv Valencije dobio je prvi crveni karton u karijeri u Ligi šampiona nakon 154 nastupa. U revanšu na domaćem terenu Ronaldo je ostvario 100. pobjedu u Ligi šampiona, postavši prvi igrač u istoriji sa ovim dostignućem. Svoj prvi trofej sa Juventusom osvojio je 16. januara 2019. godine, kada je postigao jedini gol glavom protiv Milana u finalu Superkupa Italije. Dana 10. februara izjednačio je rekord serije A po broju uzastopnih utakmica na gostovanjima sa postignutim golom, dostignuši 9 uzastopnih utakmica sa golovima. Na utakmici osmine finala Lige šampiona 12. marta postigao je hat-trick u pobjedi od 3:0 protiv Atletico Madrida, čime je Juventus preokrenuo zaostatak od 2 gola i plasirao se u četvrtfinale. Na utakmici protiv Fiorentine je Juventus osigrao svoju 8. uzastopnu titulu serije A. Time je postao prvi igrač koji je osvojio šampionske titule u Engleskoj, Španiji i Italiji. Sezonu je završio sa 21 golom i 8 asistencija, osvojivši nagradu za najvrijednijeg igrača lige. U sezoni 2019-2020 Ronaldo je 18. decembra postigao gol glavom u visini od 2,57 m u pobjedi protiv Sampdorije, dok je 6. januara 2020. godine postigao prvi hat-trick u seriji A u pobjedi protiv Cagliarija od 4:0, postavši drugi igrač koji je postizao hat-trickove u Premier ligi, La Ligi i seriji A. Dana 22. februara izjednačio je rekord serije A sa 11 uzastopnih utakmica sa golovima, a to je bila njegova 1000. profesionalna utakmica, što spada u najveće rekorde u fudbalu. Ronaldo je 20. jula postigao svoj 50. gol u seriji A, postavši prvi igrač koji je postizao 50 golova u Premier ligi, seriji A i La Ligi. Također je postao najstariji igrač u istoriji sa 35 godina i 166 dana koji je postigao preko 30 golova u jednoj od 5 najjačih europskih liga od 1948. godine. Sezonu je završio sa 37 golova u svim takmičenjima, oborivši klubski rekord Felixa Borela iz 1934. godine za najveći broj golova u jednoj sezoni za Juventus. Cristiano Ronaldo se 27. augusta 2021. godine vratio Manchester United nakon što je klub postigao dogovor sa Juventusom o njegovom transferu, pod uslovom da se usuglase lični uslovi, dobije viza i obavi ljekarski pregled. Dodijeljen mu je dres sa brojem 7, nakon što je Edison Cavani pristao da pređe na broj 21. Prodaja dresova o njegovim imenom prvih 24 sata oborila je sve rekorde, premašivši čak i prodaju dresova Lionela Messija nakon prelaska u Paris Saint-Germain. Svoj drugi debi za United imao 11. septembra 2021. godine na Old Traffordu, gdje je postigao prva 2 gola u pobjedi 4:1 protiv Newcastle. Već 29. septembra Ronaldo je postigao gol u posljednjim trenucima utakmice Lige šampiona protiv Villareala, osiguravši pobjedu od 2:1 i postavši igrač sa najviše nastupa u istoriji takmičenja. Tokom grupne faze Lige šampiona, njegovi golovi u ključnim trenucima omogućili su Unitedu da se plasira u osminu finala kao pobjednik grupe. Dana 2. decembra Ronaldo je postigao 2 gola u pobjedi od 3:2 protiv Arsenala, čime je premašio granicu od 800 golova u karijeri. Ipak sezona je bila puna nesuglasica sa igračima i menadžerom, koje su kulminirale u januaru. Prvi gol u novoj godini postigao je 15. februara 2022. godine u pobjedi od 2:0 protiv Brightona. Sezonu je završio sa 24 postignuta gola u svim takmičenjima, čime je izboren plasman u idealni tim Premier lige. Međutim, United je završio na 6. mjestu i kvalifikao se za Ligu Europa, dok je Ronaldo ostao bez trofeja po prvi put od 2010. godine. Razočaran pravcem u kojem se klub kretao, kako na terenu, tako i van njega, Ronaldo je želio da pređe u klub koji igra u Ligi šampiona, ali transfer nije bio realizovan. Razlog su bile godine, visoka cijena transfera i veliki zahtjevi za platu. Ubrzo nakon toga Ronaldo je ušao u sukob sa menadžerom Erikom Ten Hagom, koji ga je uglavnom koristio kao zamjenu.
Konflikt je eskalirao nakon Ronaldovog intervjua sa Piersom Morganom, gdje je izjavio da se osjeća izdana od strane menadžera i kritikovao rukovodstvo kluba. To je bilo dovoljno da Manchester United 22. novembra 2022. godine raskine njegov ugovor i samo što govori u prilog činjenici koliko je engleska liga nepredvidljiva. Ronaldo se ipak nije našao na listi najboljih strijelaca Premier lige. Cristiano Ronaldo je 30. decembra 2022. godine potpisao ugovor s saudijskim klubom Al Nassr, gdje se obavezao na saradnju do 2025. godine. Njegova plata postala je najveća ikada u cjelokupnoj fudbalskoj istoriji. Dogovoreno je da ima 200 miliona eura godišnje, uključujući garantovani iznos od 90 miliona eura za fudbalske aktivnosti, dok su ostatak činili prihodi od komercijalnih i sponzorskih ugovora. Tako je postao najplaćeniji sportista svijeta. Ronaldo je debitovao za Al Nassr 22. januara 2023. godine kao kapiten ekipe, odigravši svih 90 minuta u pobjedi od 1:0 protiv Al Ettifaka. Svoj prvi gol za klub postigao je iz penala u posljednjim trenucima meča protiv Al Fatteha, koji je završen rezultatom 2:2. Dana 9. februara Ronaldo je postigao sva 4 gola u pobjedi od 4:0 nad Al Wehtom, pri čemu je njegov prvi gol bio njegov 500. ligaški gol u karijeri. Njegov odlazak u Al Nassr izazvao je značajan preokret u azijskom fudbalu. Prema BBC-u Ronaldo je inspirirao mnoge igrače iz jakih europskih liga da pređu u klubove iz Saudijske Pro lige tokom sezone 2023-24. U finalu arapskog klubskog šampionata 12. augusta Ronaldo je postigao oba gola u pobjedi nad Al Hilalom od 2:1 nakon produžetaka, završavajući takmičenje s ukupno 6 golova. Do kraja 2023. godine Ronaldo je postigao 54 gola u svim takmičenjima za Al Nassr i reprezentaciju Portugala, postavši najbolji strijelac te godine. Dana 27. maja 2024. godine u utakmici protiv Al Ittihada Ronaldo je postigao svoj 34. i 35. gol u sezoni Saudijske Pro lige, čime je borio rekord Hamdalaha za najveći broj pogodaka u jednoj sezoni Arapske lige. Pored toga, postao je prvi igrač u istoriji koji je bio najbolji strijelac u 4 različite lige: engleskoj, španskoj, italijanskoj i saudijskoj. Na kraju sezone 31. maja Ronaldo je u finalu Kupa kralja postigao gol iz 11 u porazu od Al Hilala nakon izvođenja penala. Na kraju je bilo 5:4. Tom utakmicom izjednačio je rekord Rogerija Senija za najviše odigranih utakmica na najvišem nivou u profesionalnom fudbalu, sa ukupno 1225 nastupa. Cristiano Ronaldo je svoju reprezentativnu karijeru započeo sa 18 godina. 20. augusta 2003. godine u utakmici protiv Kazahstana. Na Europskom prvenstvu 2004. godine postigao je svoj prvi gol za Portugal u porazu od Grčke 2:1 u grupnoj fazi. Uprkos finalnom porazu od Helena, Ronaldo je ušao u tim turnira, zahvaljujući 2 asistencije i 2 postignuta gola. Na svjetskom prvenstvu 2006. godine sa 21 godinom i 132 dana postao je najmlađi strijelac Portugala na svjetskim prvenstvima. Portugal je stigao do polufinala, ali je izgubio od Francuske, dok je Ronaldo bio na meti kritika zbog incidenta u četvrtfinalu protiv Engleske. Nagrada za najboljeg mladog igrača turnira pripala je njemačkom Lukasu Podolskom, uz obrazloženje da je Ronaldovo ponašanje uticalo na odluku. Ronaldo je prvi put nosio kapitensku traku 6. februara 2007. godine u prijateljskoj utakmici protiv Brazila. Na Europskom prvenstvu 2008. godine postigao je samo 1 gol u pobjedi nad Češkom 3:1, dok je Portugal eliminisan u četvrtfinalu od Njemačke. Na svjetskom prvenstvu 2010. godine postigao je 1 gol, prekidajući post od 16 mjeseci bez internacionalnog gola. Na Europskom prvenstvu 2012. godine bio je najbolji strijelac turnira sa 3 gola, uključujući odlučujuće pogodke protiv Holandije i Češke, čime je Portugal stigao do polufinala. Tokom kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2014. godine Ronaldo je postigao 4 gola u dvomeču protiv Švedske, osiguravši mjesto Portugala na turniru. U Brazilu je postigao gol u pobjedi nad Ganom, čime je postao najbolji europski strijelac svih vremena, borivši rekord Ferenca Puškaša. Na Europskom prvenstvu 2016. godine predvodio je Portugal do prve velike titule, iako je u finalu protiv Francuske morao da napusti igru zbog povrede.
Dobio je srebrnu kopačku kao drugi najbolji strijelac turnira i četvrtu zlatnu loptu iste godine. Na svjetskom prvenstvu 2018. godine postao je najstariji igrač sa hat-trickom na turniru. U remiju 3:3 protiv Španije, dok je golom protiv Maroka oborio rekord puškaša sa 85 internacionalnih golova. Godine 2019. osvojio je Ligu nacija sa Portugalom, postigavši hat-trick protiv Švajcarske u polufinalu. Na Europskom prvenstvu 2020. godine postao je najbolji strijelac turnira i prvi igrač koji je nastupio na 5 europskih prvenstava, dok je sa 2 gola protiv Francuske oborio svjetski rekord Alija Deija u broju internacionalnih golova. Na svjetskom prvenstvu 2022. godine postao je prvi igrač koji je postizao golove na 5 svjetskih prvenstava, dok je u martu 2023. godine oborio rekord za najviše odigranih utakmica u istoriji muškog fudbala, dostigavši 197 nastupa za reprezentaciju. U junu iste godine postigao je svoj 200. gol za Portugal u pobjedi nad Islandom, postavši prvi igrač u istoriji sa 200 nastupa za nacionalni tim. U oktobru 2023. godine Ronaldo je postigao 2 gola u pobjedi protiv Bosne i Hercegovine, postavši jedini igrač koji je postizao golove u 3 različite decenije. Na Europskom prvenstvu 2024. godine postao je prvi igrač koji je učestvovao na 6 europskih prvenstava, dok je 5. septembra iste godine postigao svoj 900. pogodak u karijeri, kada je Hrvatska izgubila od Portugala. Tokom svoje karijere, portugalski fudbaler Cristiano Ronaldo osvojio je 5 zlatnih lopti, što je najviše od svih europskih fudbalskih igrača. Smatra se jednim od najvećih fudbalskih talenata svih vremena, a Ronaldo drži rekord za najviše postignutih golova u Ligi šampiona, 140, kao i za najviše golova postignutih na Europskom prvenstvu, 14, u kvalifikacijama za ovaj turnir 40 i na FIFA svjetskom klupskom prvenstvu 7. Također rekordni je strijelac u jednoj sezoni Lige šampiona sa 17 postignutih golova. To je bilo u sezoni 2013-2014. Najviše internacionalnih golova 135, te najviše nastupa u reprezentaciji 217. U svojoj seniorskoj karijeri postigao je ukupno 915 golova za klubove i reprezentaciju. Osim toga, Ronaldo je jedan od rijetkih fudbalskih igrača koji je odigrao više od 1200 profesionalnih utakmica tokom svoje karijere. Ukupno osvojio 33 trofeja na seniorskom nivou, uz jedan trofej sa mlađim selekcijama i najmanje 5 titula sa prijateljskih takmičenja. Do januara 2021. godine Ronaldo je osvojio više od 300 trofeja i medalja, od kojih su neki datirali još iz njegovog djetinjstva. Sponzorstva i zarada Cristiana Ronalda. Portugalac je jedan od najboljih fudbalera u istoriji, a samim tim posjeduje ogromno bogatstvo, kako kroz plate, tako kroz sponzorstva i poslovne poduhvate. Prema podacima sa Celebrity Net Wortha procjenjuje se da je neto vrijednost Cristiana Ronalda u 2024. godini oko $800 miliona, što ga čini jednim od najbogatijih sportista na svijetu. Ovo bogatstvo je rezultat njegove uspješne fudbalske karijere, unosnih sponzorskih ugovora i pametnih poslovnih investicija. Prema podacima Forbesa, Ronaldo trenutno zarađuje $285 miliona godišnje, čime je najplaćeniji fudbaler na svijetu u 2024. godini. Ovaj iznos se dijeli na $220 miliona od Al Nasra, njegovog kluba u Saudijskoj Arabiji, dok preostalih 65 miliona dolazi od njegovih sponzorskih ugovora i drugih vanfudbalskih aktivnosti. Ronaldo je vlasnik nekoliko poslovnih poduhvata, među kojima su CR7 Fashion, CR7 Fitness by Crunch, kao YouTube kanal Your Cristiano. Također on je suvlasnik hotela Pestana CR7 Lifestyle, koji je započeo sa grupom Pestana Hotel. CR7 Fashion je lansiran 2013. godine, nudeći odjeću, obuću i dodatke za muškarce. Prvi Pestana CR7 Lifestyle Hotel otvoren je 2016. godine u njegovom rodnom Funhalu na Madeiri. Danas ovi hoteli postoje još nekoliko gradova, kao što su Pariz i New York. Ronaldo je 2021. godine otvorio CR7 Fitness by Crunch, a prva teretana je otvorena u Portu, u Portugalu. Pored toga, Ronaldo je uložio u nekoliko drugih poslovnih poduhvata, uključujući platformu za digitalne fudbalske fanove Zuyu GP i platformu za trgovinu kriptovalutama Binance. Ronaldo je dugogodišnji partner sa mnogim velikim kompanijama,
među kojima je najpoznatiji ugovor sa Nikeom. On je vlasnik trećeg lifetime ugovora koji je Nike dodijelio, nakon Michaela Jordana i LeBrona Jamesa. Ronaldo također zarađuje $20 milijuna godišnje od svog ugovora sa Nikeom. Sponzorski ugovori s ovim brendovima donose Ronaldu značajan prihod, ali su i platforme za širenje njegove slike i vrijednosti. Njegova povezanost sa brendovima poput Louis Vuitton i Tag Heuer doprinosi imidžu Ronalda kao ikone i simbol luksuza i uspjeha. Pored ugovora sa velikim firmama, Ronaldo je stvorio vlastitu liniju proizvoda kroz CR7, koja uključuje donje rublje, odjeću i proizvode za kućnu upotrebu. Ronaldo nastavlja da bude u središtu sponzorskih i marketinških kampanja, a njegov utjecaj na globalnoj sceni samo raste, kako se njegovo ime i imidž povezuju sa premium brendovima širom svijeta. Cristiano Ronaldo i porodica. Georgina Rodriguez i Ronaldo su jedan od najpoznatijih parova na svijetu. Njihova romansa počela 2017. godine, kada su se upoznali u prodavnici Gucci u Madridu, gdje je Georgina radila kao prodajna asistentkinja. Zajedno imaju 5 djece, a Cristiano Ronaldo Jr. je njen pastorak, koji ga odgajala kao svoje dijete, bez uloge biološke matere. U junu 2017. godine par je dobio blizance Mateja i Evu putem surogacije. U novembru iste godine Georgina je rodila njihovu kćerku Alanu Martinu, dok je 2022. godine par dočekao još jedne blizance, ali dječak Angel preminuo je odmah nakon porođaja, dok je djevojčica preživjela i dobila ime Bella Esmeralda. Iako nisu u braku, Georgina je izjavila da bi voljela da se uda za Ronalda. On je također potvrdio da to vidi kao mogućnost u budućnosti. Za sada su sretni sa svojom porodicom i podrškom u Saudijskoj Arabiji, gdje je Ronaldo sada član Al Nasra. Bilo je ovo sve o bogatoj karijeri Cristiano Ronalda. Gledajte naše videe i dalje i imate dosta zanimljivih priča na našem kanalu. Hvala vam na pažnji i čujemo se idući put.